Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za vikend koja je pred nama. Vikend pred nama nam donosi sunčane intervale tokom većeg dela dana uz mogućnost razvoja oblačnosti u popodnevnim časovima i pojavu kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Temperatura tokom vikenda kreteće se od minimalnih 16 do maksimalnih 32 stepena Celzijusa. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom jeziku. A prećijat spektatori, kad tad vremenska prognoza de televizija Braničevo da sëmbëta, še da dominika. Sëmbëta še dominika nja šćapte prijatno še kalde vrijame prste dzë, da Sara poće sa fiešu nuverjala kuploje vrunđiva. Temperatura mënje dzë o sa fije de la mej mika šasa spraše, pa na la mej mare 30 do grade. Acka tad vremenska prognoza de televizija Braničevo, mulcumesk.